Spomenik Puniši Račiću u Slatini kod Andrijevice bit će uklonjen, poručuju iz crnogorske vlade. Spomenik ne predstavlja nikakav oblik provokacije, kažu Račićevi potomci. Podsjećamo, na Petrovdan je u mjestu Slatina otkriven spomenik Puniši Račiću, nekadašnjem narodnom poslaniku i predstavniku Vasojevića u Skupštini Srba, Hrvata i Slovenaca. Ovdje u Slatini prije 7-8 godina formirano je udruženje Bratstvo Račića. Svake godine se sastajamo zadnje subote jula i na prošlogodišnjem skupu naš brstvenik Ljubiša Račić, koji živi i radi u Danskoj, dao je inicijativu da se podigne spomenik Puniši u Slatini. Inicijativa je prihvaćena svesrdno i od naših brstvenika i od naših seljana i uopšte od građana ovoga dijela Crne Gore. Pristupili smo realizaciji tog zadatka. Pokušali smo da od lokalne uprave dobijemo odobrenje za podizanje spomenika. Podnijeli smo zahtjev, napravili smo dopunu tog zahtjeva. To je trajalo, potrajalo. Na kraju je, ajde da kažem, prečutno dato odobrenje da mi radimo na tome i mi smo to realizovali. Ovaj spomenik treba da je ponos državi Crnoj Gori i srstvu našeme, kompletnome, što imamo ovakve ljude. Ovo nije ratni zločinac. Ovo je čovjek koji je branio kao car Lazar što je branio Kosovski boj. Znači, ovo je legenda srpstva, po mome. Znači, ovo je neshvatljivo da se može protiv Srba ovako raditi. Srpsko istorijsko kulturno društvo Nikola Vasojević Berane, kao udruženje koje okuplja većinom istoričare, ali i druge ugledne intelektualce Vasojevićke oblasti, oštro reaguje na orkestrirani napad državnih organa Crne Gore, koji očigledno dovoljno ne poznaju ovaj slučaj, odnosno ne poštuju pravo da je lična imovina zagarantovana i neotuđiva. Saopšteno je iz tog društva povodom bure oko podizanja spomenika Puniši Račiću na njegovom imanju u selu Slatini kod Andrijevice. Predsjednik Ujedinjenog ravnogorskog pokreta svih srpskih zemalja i rasijanja, vojvoda Mileta Pavićević Čiča, ističe da zahtjevi za rušenje spomenika Puniši Račiću dolaze od dokazanih zlikovaca i srbomrzaca. Princip reciprociteta je osnov bilateralnih odnosa. Ako Hrvatska traži rušenje spomenika Račiću, Crna Gora treba da traži rušenje spomenika Barišiću, napisao je Nebojša Medojević, jedan od lidera Demokratskog fronta i predsjednik Pokreta za promjene na svom Facebook profilu. Svi oni koji ovih dana traže rušenje spomenika su već dokazani nosioci i protagonisti opredjeljenja i ubjeđenja Drljevića i Štedimlije i nije ništa novo to što čujemo od njih, kaže u saopštenju potomak Puniše Račića, Veljko Račić. Saglasni su i ostali Račići. Kao neko ko je rođen ovdje, nemat svoje grobno mjesto ili mislim da je velika greška. A inicijative, što se tiče inicijative, podržali smo ju svi. Znači, komplet Vasojević i komplet pleme Račića, Dukića, Jelića, znači tu je više plemena. Mi imamo čak i organizaciju nevladinu. Svake godine održavamo te skupove Račića. Niko nije bio protiv toga, čak ni seljani, ni komšije, ni državljani Crne Gore. Čak ne igramo na tu kartu da nekoga uvrijedimo ili nešto, nego čisto neko obilježi da je postojao čovjek, da je živio čovjek i da je bio tu. Da je umro kako je umro. Spomenik Puniši Račiću u Slatini kod Andrijevice, koji smo podigli mi, njegovi potomci, ne predstavlja nikakav oblik provokacije niti mržnje prema bilo kome i treba napraviti vrlo jasan otklon između onoga po čemu je naš predak ostao upamćen širokoj javnosti i onoga što je radio tokom svoje bogate karijere javnog djelatnika i političara, nacionalnog radnika, patriote i narodnog poslanika, kažu Račićevi potomci. Očekivali smo neku vrstu reakcije, ali ne ovako gordu i ne ovako munjevitu. To što je Hrvatska reagovala, to je njihova stvar. I ja Hrvatskoj državi i narodu dajem priznanje, jer oni štite i poštuju svoje junake ili nazovi junake, a crnogorska država čini mi se da dosrlja dosta u neke ambise, jer nezabilježeno je da se tako postupa sa svojim narodom. Crnogorska aktualna vlast uradila ono što nijedna vlast na svijetu ne bi uradila. Bez konsultacije naroda uvezli su sankcije Rusiji. Bez konsultacije naroda priznali su Kosovo. Bez konsultacije naroda prišli su NATO paktu.
bez konsultacije naroda podižu spomenike Njemcima koji su bombardovali Podgoricu i Nikšić nekoliko puta i koji su pobili nekoliko stotina građana u Pivi, a mi im danas podižemo spomenik. A rušimo spomenik našem čovjeku koji je bio veliki nacionalni borac, koji se borio za nacionalna prava, za nacionalnu slobodu, a čin koji je uradio u Skupštini Kraljevine Jugoslavije, za to je odgovarao osuđen i odležao. I mi ne vidimo nikakav razlog da se ovako pod hitnom postupku poruši spomenik našem brstveniku. Mi smo podigli to našem potomku koji je bio u ratu od 1912. do 1918. i mi mislimo da je on zaslužio da ima neku spomen ploču gdje možemo da vidimo gdje je i šta je i kako je. Jer njegov se grob ne zna nigdje, niti ne imamo kosti, niti ništa. Ovo je samo jedna spomen ploča koju smo napravili da imamo neko sjećanje na njega. Ako spomenik vrijeđa nečije osjećanja, i mi ko rođaci, ko porodica i ko selo imamo svoje osjećanja koja treba poštovati. Puniša Račić nije ubio Hrvati Radić. Oni su sami sebe ubili svojim postupcima, uvredama na njegov lični autoritet i na autoritet kompletne Crne Gore. Šta ima Hrvatska da diriguje što ćemo mi raditi u Crnoj Gori? Molim, dirigujemo li mi njima što će raditi u Hrvatskoj? Pa to je žalost. A ovo je žalost. I sramotno, i kako hoćete drugačije. A šta ima čovjek jače ako ne brani čas i obraz? To je nešto najjače. Međutim, nastupila su vremena, izgleda sva prilika da to čovjek o tome ne smije ni da razmišlja. To je u našem nekom sadašnjem vremenu kao nešto posljednje. Mi iz pobuda njegovi najbliži, a mi smo ovdje vezani svi u tom srodstvenom obliku, imali smo želju i podigli ovaj spomenik, ali na njegovom imanju, što je nešto apsurd ovako za razmišljanje danas da neko dođe i da ruši, uzimajući obzir sve kad se sagleda. Međutim, sila veli Boga ne moli. Znači, postoji neko dodvoravanje, jadno, bijedno od vlasti. A to je tužno i to ne vodi ničemu da valja. Mislim, od crnogorske vlasti, koja je dan danas hara ovom zemljom, gore nego Turska imperija, mi ne možemo ostati živi, ni mrtvi, ni živi. Iz razloga toga što mi ja bio nekada terorista ove države, pa sam i danas terorista. Znači, teroristički napad se vrši na Šmakova, vrši se na Srpstvo, vrši se sve. Prema tome i ovaj čin što radi crnogorska vlada, koji postupkom svojim i u Skupštini, i u medijima, i u državnim organima radi da se uništi Srpstvo, da se Srpska kolijeka uništi, to je stvarno neshvatljivo. Spomenik je podignut na imanju rodne kuće Puniše Račića. Ovo je lični Punišino zemljište i podigli smo ga na njegovom zemljištu. Ovo je privatni posjet. Podsjećamo da je spomenik Račiću otkriven 12. jula na Petrovdan, nakon čega se podigla velika bura u Crnoj Gori uz žestoke reakcije hrvatske i crnogorske javnosti. Iz crnogorske vlade je saopšteno da će biti preduzete sve zakonske mjere da ovaj spomenik, postavljen bez znanja države, bude uklonjen. Ministarstvo spoljnih poslova je saopštilo da se činom otkrivanja spomenika Račiću vrijeđaju ne samo najdublja osjećanja hrvatskog naroda i države, već se nastoje produbiti političke podjele u Crnoj Gori. Reagovali su i iz Ministarstva kulture i poručili da ovo spomen obilježje nije podignuto u skladu sa odredbama Zakona o spomen obilježjima. Reagovao je i zvanični Zagreb. Ministarstvo spoljnih poslova i europskih poslova Hrvatske oštro je osudilo otkrivanje spomen obilježja Račiću, te je tim povodom uputilo protestnu notu ambasadoru Crne Gore u Zagrebu Boru Vučiniću. Vrhunac bure oko spomen obilježja je i ekspresno reagovanje Inspekcije za zaštitu kulturnih dobara, koja je naredila rušenje spomenika, koji je inače podignut ispred Račićeve rodne kuće u selu Slatina kod Andrijevice, inače potpuno izolovanom Vasojevićkom zaseoku. Shodno nalogu inspekcije, rušenje bi trebalo da obavi lokalna uprava. Kad tad on će ugledati svjetlost dana. Kad tad proći će i ovo, prošla je i Turska imperija, prošla je i Nemačka sa svojim
postupcima negativnim koji ostavili srpskom narodu i srpskom življu za, prošli su i ustaše, ovdje će opet svjetlost dana gledati Punišin spomenik. Svim sredstvima pravnim, ne fizičkim, ne nasiljem, mi ćemo nastojati. Ako treba, idemo sa zbora ićemo da dokažemo dijela i njegovog rada i zalaganja za srpstvo. Znači, mi nećemo na silu ništa, ni nekim fizičkim torturama. Mi imamo još snage, mi imamo još moći, pošto smo i mi potomci Puniša Račića Zekovića plemena, mi ćemo nastojati svim silama da idemo do Strasbura, a i da ne uradimo ništa. Nama je čast i ponos što smo mi Punišu Račića ovdje bar dva dana, što je bio u svojoj rodnoj grudi i što je vidio svijet i Europa, da smo mi Srbi i da mi održavamo tradiciju srpstva. Jer nije ovdje samo Puniša, svi smo mi Punišu Račići danas. Ali to je vjekovima tako, a rodit će se još Puniša Račića, ako se ovako nastavi. Rođaci i seljani Slatine i okolnih sela odlučni su da spriječe rušenje spomenika. Američki tehnički komitet sa sjedištem u Kongresnoj biblioteci u Washingtonu nije prihvatio kodifikaciju crnogorskog jezika, navodeći da je u pitanju jedna od varijanti srpskog jezika. Kako prenose podgorički mediji, Nacionalna biblioteka Đurđe Crnojević sa Cetinja već 9 godina insistira na međunarodnoj kodifikaciji crnogorskog jezika, ali američki komitet na tako nešto ne pristaje. Kako se navodi, ne postoji više ništa što crnogorska vlast može da uradi kako bi uvjerila komitet da crnogorski jezik nije varijanta srpskog jezika koji se govori u Crnoj Gori, već da ima svoju lingvističku prepoznatljivost i zaseban istorijski razvoj. Kompletna dokumentacija, reference, preporuke i podrška iz regiona već odavno su proslijeđeni u Ameriku. Međutim, iz Washingtona je manje više stizala jedna te ista poruka da ih još niko iz Crne Gore nije ubijedio da crnogorski nije varijanta srpskog. U čitavu priču, kako se navodi, uključena je i ambasada Crne Gore u Washingtonu koja lobira za kodifikaciju crnogorskog jezika, ali bez uspjeha. Naime, u mailu koji je potpisala Rebeka Gunter saopšteno je da je komitet raspravljao više puta o crnogorskom jeziku i stav je bio da se radi o varijanti srpskog jezika koji se govori u Crnoj Gori. Također predložili su primjenu varijantnog koda SRP-ME, osim ukoliko se ne pošalju dodatne informacije za razumijevanje značajnih lingvističkih razlika između dva jezika. Posebni kodovi se dodjeljuju na osnovu lingvističkih razlika, a ne na osnovu političkih ili geografskih, poručila je Gunter. Više državno tužilaštvo u Podgorici podnijelo je žalbu na presudu kojom su poslanici Demokratskog fronta Andrija Mandić i Slaven Radunović oslobođeni optužbe da su 24. oktobra 2015. godine okupljenu masu građana ispred Skupštine Crne Gore pozivali na nasilnu promjenu ustavnog uređenja. Kako prenose dnevne novine, žalba je predata Višem sudu u Podgorici koji će spise predmeta predati Apelacionom sudu Crne Gore na dalje odlučivanje. Mandić i Radunović su krajem maja oslobođeni optužbi da su 24. oktobra od 20 do 22 sata i 30 minuta na javnom protestu koji je organizovao DF u namjeri ugrožavanja ustavnog uređenja Crne Gore pozivali da se silom promijeni ustavno uređenje, svrgnu najviši državni organi. Prvostepenu presudu je izrekao sudija Vladimir Novović, koji je u obrazloženju naveo da se riječi koje su Mandić i Radunović uputili prilikom protesta ne mogu protumačiti kao pozivanje na nasilje. Prilikom izricanja prvostepene presude osvrnuo se i na obraćanje okrivljenog Andrije Mandića građanima, ističući da se te riječi moraju cijeniti u svojoj sveukupnosti, a ne izvučene iz konteksta kako je to navedeno u optužnom predlogu. Vozaču lidera Nove Andrije Mandića Mihajlu Čađenoviću produžen je pritvor, saopštio je njegov advokat Miroje Jovanović, najavljujući da će uložiti žalbu na odluku Višeg suda u Podgorici. Lider Demokratske partije socijalista Milo Đukanović ocijenio je da je Crnoj Gori i regionu nužan istorijski zaokret koji će sveobuhvatnim društvenim reformama obezbijediti uvođenje evropskih standarda. Samo tako će, smatra Đukanović, u doglednoj budućnosti i zapadni Balkan
Balkan biti organski dio evropskog sistema vrijednosti. Viši sud u Podgorici je naveo da Mihajla Čađanovića drži u pritvoru da ne bi ponovio krivično djelo. A ja pitam taj sud kako upravo takva bojaza ne postoji i kod Sinđelićevog misterioznog prijatelja Miloša Jovanovića, koji je optužen u istom predmetu i slobodno se šeta Srbijom, saopštio je Čađanovićev advokat Miroje Jovanović. On navodi da Viši sud nije dao nikakve razloge za takvu svoju odluku. Iz toga ću hitno uložiti žalbu na rješenje u pritvoru, očekujem da apelacioni sud Crne Gore istu usvoji. Čak i po crnogorskom ustavu i naravno po međunarodnim konvencijama pritvor je izuzetna mjera i mora trajati što kraće. U lažnoj aferi Državni udar pritvor se koristi kao metod pritiska na pritvorene osobe da priznaju ono što nisu uradili, kao i da lažno optuže one za koje znaju da su nevini, saopštio Jovanović. Ustavni sud Crne Gore bi 19. juna trebalo da održi sjednicu na kojoj će odlučivati o ustavnoj žalbi koja je podnijeta protiv odluke o pritvoru za Mihajla Čađanovića. Nadam se da će odluka suda u Strasburu, koje su citirane u toj ustavnoj žalbi u korist Mihajla Čađanovića, imati veći uticaj na Ustavni sud od floskula specijalnog tužioca koje su dokumentima raskrinkane, zaključio je Jovanović. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je u Briselu da je dobio čvrstu riječ predsjednika Evropskog savjeta Donalda Tuska da će Srbija postati članica Evropske unije kada ispuni obaveze. Vučić je na zajedničkoj konferenciji za medije sa Tuskom rekao da je zadovoljan razgovorima, ali da danas nije bilo moguće čuti konkretan datum. Postoji perspektiva i to je dobro, ali Srbija želi da dobije značajniju motivaciju, rekao je Vučić. Prenio je da se od Srbije očekuje završetak dijaloga s Prištinom, kao i reforme u oblasti spoljne politike i vladavine prava. Istakao da Srbija može da završi reforme, ali da završetak dijaloga zavisi od druge strane. Sada je vrijeme da se razgovara sa kancelarkom Merkel i sa predsjednikom Francuske Emmanuelom Macronom, primijetio je predsjednik Srbije. Evropska unija razumije poziciju Srbije, kaže, ali je potreban dodatni stimulans da bi naša zemlja završila posao. Vučić i Tusk sastali su se u zgradi Evropskog savjeta u Briselu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić ponovio je da se u Srebrenici dogodio strašan zločin i da iskreno saosjeća sa porodicama žrtava. Ističe da su odnosi Srba i Bošnjaka ključni za budućnost, a da smo jedni drugima potrebni. Aleksandar Vučić rekao je da nismo dobili pozivnicu za obilježavanje zločina u Potočarima, da oni koji su otišli iz Srbije u prethodnim danima mogu da iskažu svoje mišljenje, ali da njegova riječ kao i predsjednika vlade i ministra inostranih poslova obavezuje. Kako je rekao, dogodio se stravičan zločin i nada se da smo izvukli pouke kao iz Bratunca, Oluje, da ne govorimo o najstrašnijem Jasenovcu. Ključno je, kako kaže, da tako nešto više nikada ne smije da se dogodi ni jednom narodu. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine obustavlja istragu protiv predsjednika i premijerke Republike Srpske Milorada Dodika i Željke Cvijanović zbog krivičnog djela rušenja ustavno-pravnog poretka Bosne i Hercegovine održavanjem referenduma o Danu Republike Srpske, objavio je portal Kliks. Riječ je o istrazi zbog krivičnog djela rušenja ustavno-pravnog poretka Bosne i Hercegovine održavanjem referenduma o Danu Republike Srpske. Istragom su i dalje obuhvaćeni predsjednik Komisije za sprovođenje referenduma Siniša Karan i njeni članovi, a predmet vodi tužilac Miroslav Marković. Potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić potvrdio je za Kliks da ima informaciju o tome da je obustavljena istraga protiv Dodika i Cvijanovićeve. Smatra da je sve ovo bilo nepotrebno i da predstavlja uplitanje tužilaštva Bosne i Hercegovine u političke procese, rekao je Stevandić. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine nije željelo ni da potvrdi ni da demantuje informaciju o obustavljanju istrage. Kada odluka bude donijeta, javnost će biti informisana, rekao je portparol tužilaštva Bosne i Hercegovine Boris Grubešić. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdogan izjavio je da će Turska smatrati utješnim ukoliko Evropska unija kaže da ta zemlja ne može da bude primljena u članstvo, kao i da je Turska sposobna da stoji na svojim nogama.
Erdogan je u intervju za britanski BBC demantovao da je u toj zemlji uhapšeno 150 novinara i naveo da su svega dvije osobe sa novinarskim legitimacijama u zatvoru. Govoreći o članovima novinarskog sindikata koji su na nedavno održanom protestu uzvikivali dosta, Erdogan je rekao da su nosili novinarske oznake, ali da to nisu bile zvanične novinarske legitimacije. Hapšenje novinara povećalo je uzbunu na međunarodnom nivou i povećalo strahove da je sloboda izražavanja potisnuta pod Erdoganom. Ta zabrinutost otežava kandidaturu zemlje za članstvo, a Erdogan optužuje Uniju da gubi vrijeme Turskoj. Mi smo lojalni našem svijetu. Ukoliko Evropska unija otvoreno kaže ne možemo da primimo Tursku, to je za nas olakšavajuća okolnost. U tom slučaju pokrenut ćemo naš plan B i C. Evropska unija nam nije neophodna. Opušteni smo, rekao Erdogan. Prema njegovim riječima, većina građana Turske i ne želi Evropsku uniju. Erdogan je intervju dao BBC-u skoro godinu dana nakon neuspjelog državnog udara u Turskoj, tokom kojeg je poginulo 260 osoba. Od tada i dalje je na snazi vanredna situacija. Više od 50.000 osoba je uhapšeno, a 140.000 je otpušteno ili suspendovano. Upitano podršci koju Turska daje Kataru i tome da bi tenzije mogle da se razviju u konflikt, Erdogan je rekao da Turska nije dio te krize i da želi da pomogne u pronalaženju rješenja krize.